Predaju aplikacije za članstvo u Evropsku uniju pozdravio je i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Ocijenio je da predstavlja određeni napredak i da najveće zasluge u istrajavanju na evropskom putu pripadaju upravo predsjedavajućem predsjedništva BiH Draganu Čoviću, koji je zahtjev za članstvo i predao. Predsjednik je podsjetio da se Srpska nikada nije protivila evropskoj zajednici, ali jeste pokušajima manipulacije na evropskom putu. Bez euforije, mogućnost da BiH dobije status kandidata pozdravio i predsjednik Republike Srpske. Od tog statusa smatra teško će se odmaći, jer i sama Evropa još nije pronašla model svog unutrašnjeg postojanja. Dok BiH pokazuje navodni optimizam, italijanski premijer Matteo Renzi upozorava da je Evropa orkestar koji svira na Titaniku, koji tone. Ta izjava najbolje govori o tome u kom se statusu danas nalazi Evropa i da bi bila i politička i praktična mudrost da napravite određenu procjenu o tome šta učiniti, kako se dalje kretiti, a ne bezučno pratiti put na kojem niste uspjeli ništa da uradite svih prethodnih 20 godina kada su mnogi imali beneficije i privilegije upravo tog puta. Danas Bosna i Hercegovina od puta ka Evropi ne može ništa da dobije. Bez obzira na takvu Evropu, Srpska nikad nije bila kočničar, ali put ka evropskoj zajednici mora biti popločan dogovorom entiteta, a ne favorizovanjem zajedničkih institucija i nametanjem novih ustanova na BiH nivou, podsjetio je Dodik. Hiperprodukcija BiH institucija, kaže, neprihvatljiva je za Srpsku. Svako njeno favorizovanje je nepoštovanje Ustava. Kao primjer, Dodik je naveo nedavno usvojen mehanizam koordinacije bez znanja i saglasnosti Republike Srpske. Zato i Republika Srpska ne može da prihvati taj mehanizam koordinacije koji je mimo Republike Srpske na tajnim sesijama i večerama navodno usvojen, mada postoje indicije da je to proglasio Zvizdić sam, a onda poslije toga ministri, pogotovo iz Republike Srpske, su to iz kolegijalnih razloga pustili, što govori o neprihvatljivoj praksi zastupanja interesa Republike Srpske. Zbog toga je neshvatljivo i neprihvatljivo ponašanje srpskih predstavnika u Sarajevu, kaže Dodik. Podsjetio je da se zajedničke institucije ne biraju, već sastavljaju i da srpski predstavnici moraju uvažavati stavove institucija Republike Srpske.